my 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 Dobro večer, dragi gledalci, pratimo prvu polufinalnu utakmicu Evropskog prvenstva u Mađarskoj, gdje je Irska u četvrtfinalu upravo izbacila domaćina Mađarsku, dok su Englezi izbacili Dansku identičnim rezultatom 2-1. Što se tiče ove utakmice, ovo je sličan stil fudbala, igraju jedni drugi. And we rise now for the English national anthem. Da poslušamo himne. Well, that was impressive. Match that. Sada himna Irske. Najveći uspjeh Republike Irske je finale svjetskog prvenstva u Australiji, imali su 3. mjesto na Euro, a evo sastava: Westwood, Coleman, Duffy, Keogh, Doherty, Hendrick, Mahin, Brady, McLean, Dunlop i Long. Za Englesku: Pickford, Walker, Stones, Maguire, Chilwell, Rhys, Henderson, Dele Alli, Rashford, Sterling i kapiten Harry Kane. Ni jedna ni druga reprezentacija nemaju poraz. U grupi su se sastali, bilo je 1-1. Počelo je to polufinale. Hendrick za McLeana, McLean do McGlodoka, zaustavljen je, ali uz prekršaj. Sudija je dosudio ovdje prekršaj, Stones je napravio. Slobodan udarac će izvesti Brady. Brady, gol! Gol! Irska vodi u 14. minuta. Fantastično je Brady za ovaj slobodnjak. Sada će biti još zanimljivije. Fantastično, bolje nije moglo. 35 minuta igre je preko Kane, ali daleko je ovo bilo. Mogao je Kane to dosta preciznije. Henderson, Rashford, dolazi nekako lopu do njega. Kane ulazi u pist, asistent je do Sterlinga, 1-1. 1-1, 45 minuta. Irci su primili gol u najgore mogućem trenutku. Iznevjerao se nešto. Ovdje Kane sjajno zalomio i asistirao do Sterlinga, koji je to iskoristio na pravi način. 1-1 polovreme. Strelac Brady za Irsku u 14. i u 44. Sterling za Englesku. Tvrda utakmica, nema mnogo šanse u prvom poluvremenu. Evo sada za Rashford, da, Rashford pored jela. Opet se Kane ovdje nekako izborio pored Bajera. Imamo novu šansu, 69. minut, Sterling za Kane, Kane 1-1, Kane brani Westwood i dalje Westwood. Interveniše dva puta. Nervoza je uhvatila Harry Kane-a. Henderson, McLean interveniša, lopta stiže samo do Chilwella, vaća Chilwell za Risa, opet Coleman ovog puta interveniše, Chilwell, Coleman je uklizio tamo, otpušteno je prednost, ipak nije, Coleman je skršio Chilwella, da li će dobiti karton, neće,
nema kartona, ali velika šansa. Rashford, Kjaha je pogodio, bit će korner. West bi to svakako odbranio. Chilwell, stiže do Volkera, Henderson, Morris, Delali, pardon. Stisli su malo Englezi sada ovih posljednjih desetak minuta, stvorili su par dobrih šansi, ali bližimo se 90. minutu. Kako nespretna, kako je ovo nespretno uradio jedan odbrobeni futbaler Irske. Kraj utakmice, 1-1, baš kao i u grupi B kada su se sastali. Nema pobednika na ovom meču, bar u prvi 90 minuta, 6-1 na Englezu su više prekrili. To se tiče prvog produžetka, 1-1 ostaje bez šanse. I dalje 6-1 na sutevima. Maguire, Maguire, Maguire za Longa, loše to dobro, malo, malo, presjećamo. Coleman, Brady, posljednja šansa, Brady na Maguire, primio Maguire, ali ne, nije primio kako treba. Dakle, i jedna i druga reprezentacija će imati prilike da preko penala, preko jedanje steraca stignu do finala. Real tension here then as the first man readies himself. Long će prvi uzeti loptu i namestiti na belu tačku. Long i Pickford oči u oči. Long first in line. Long je kilavo, traljavo šutno, ali je pogodio. Pickford je bio neodlučan i 1-0 vodi Irska. Sada Sterling i Westwood. Sigurno Sterling. Sljedeći izvođač za Irsku je Maguire. Brani Pickford, brani Pickford, lepo je pročito ovog puta. Šansa za Englesku da povede preko Rashforda, Rashford, da, Westwood u jednu lopta u drugu stranu. McLean. McLean, posle linije gola, 2-2. Harry Kane, nervozan je bio tokom čitave utakmice, pogotovo u drugom poluvremenu, da vidimo. Kane i Westwood, maši Kane, maši Kane. Ošut, drama se nastavlja. Brady. Brady prečka, nešto kao Peđa Mijaković. Ostaje 2-2, Dele Alli sada za novo vođstvo Engleske. Da, 3-2 vode Englezi. E, sada je veliki pritisak, čini mi se, na Arteru. Arter je ovo, jeste Arter i Pickford. Da li je ovo kraj ili se nastavlja? Arter. Brani Pickford, brani Pickford, Engleska je u finalu Evropskog prvenstva, finale će se igrati 25. septembra 2019. godine. Doviđenja! Pozdrav iz Mađarske, druga polufinalna utakmica, sastaju se Portugal i Bosna. Također dve reprezentacije koje su igrale u istoj grupi. U grupi je meč završen rezultatom 1-0 za Bosnu. Kažu da je teško pobediti jednu reprezentaciju dva puta. Evo himne Bosne i Portugala. Inače, najveći uspeh bosanske reprezentacije je
Treće mesto na svetskom prvenstvu u Australiji, to se igralo 2011. godine, daleke. Što se tiče Portugala, oni su osvojili prvo evropsko prvenstvo i to je njihov najveći uspeh. A evo i njihove himne. Portugalci su u četvrtfinalu izbacili moćne Francuze, dok su Bosanci izbacili reprezentaciju Norveške, koja je na prošlom Euro u Rusiji bila treća. Oni su dobri. Sastav Portugala: Patricio Semedo, Pepe, Dias, Rui, Neves, Pereira, Fernandes, Felix, Gonzalo Guedes i Cristiano Ronaldo. Za Bosnu: Šehić, Todorović, Šunjić, Zukanović, Kolašinac, Cimirot, Bešić, Pjanić, Višća, Duljević i Edin Džeko. Počinje utakmica. Portugalci prvi imaju loptu. Pepe, svi su je bukvalno dodirnuli u prvih dva minuta, u prvom napadu. João Felix, Bruno Fernandes, Rui, Ronaldo, gol! Gol! 1-0 za Portugal! Cristiano Ronaldo, kakva akcija Portugalaca! Kakva akcija Portugalaca! Pa ovo nema ni na igrici. Slavlje portugalskih navijača. Bukvalno je svaki igrač u ovom prvom napadu dodirnuo loptu. Tečna igra Portugalaca, a Cristiano nastavlja da trpa. Ruben Neves. Kakav start Šunjića. Kakav start. Se ne docentrira. Stanović intervenišće. Lopta do Bruna. Bruno iz velike udaljenosti. Nema ništa. Nije opasna pretnja. Višća. Višća. Ulazi Todorović. Da li će ga Rui blokirati? Neće. Lopta za Džeka. Koliko ovo bilo blizu. Koliko ovo bilo blizu da Edin Džeko izjednači. Felix i Kolašinac, jači je Kolašinac, ali Felix je spretniji. Felix povrat nazad Guedesa, neverovatan promašaj, neverovatan promašaj Gonzalo Guedesa. Završeno je prvo poluvreme, 1-0, 5-2 u sutemu za Portugal. Kontrolišu utakmicu Portugalci. Felix, Ronaldo! Sve bliži su finalu Portugalci, sada Bosanci gube živce, ali evo da vidimo da li može Felix da reši sve. Felix šutira iz blokiranje. Kraj utakmice, dobili smo i drugu finalistu, to je reprezentacija Portugala. Dakle, u finalu ćemo gledati Englesku i Portugala. Engleska Portugal će se sastati 25. februara.